Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo su novosti Srpske radio i televizije. Da čujemo najvažnije vijesti. Najveća kulturna smotra jugoistočne Evrope. Beogradski sajam knjiga nagradio književnu zadrugu Srpskog nacionalnog savjeta. Jedini ljudi koji su mogli da nas izdaju su lideri Demokratskog fronta, izjavio je na suđenju za pokušaj terorizma na dan izbora svjedog saradnik Saša Sinđelić. Mandić i Knežević žestoko reagovali na tvrdnje Sinđelića, potom ih je sudija Suzana Muguša udaljila iz sudnice. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i prvi potpredsjednik Srpske vlade Ivica Dačić za očuvanje dinamike i formata Sjednice Savjeta bezbjednosti Ujedinih nacija o Kosovu i Metohiji. Nastup Brajana Hojta i Jana java je većih pritisaka i težih napada na srpsku nezavisnu politiku i poziciju vojne neutralnosti, kaže Aleksandar Vulin. Republika Srpska samo održiva, a Bosna i Hercegovina će se raspasti jer je to kreacija koja ne može da uspije, izjavio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Zamjeni pomoćnike generalnog sekretara NATO-a, nekadašnji port parol NATO-a tokom bombardovanja Jugoslavije, Jamie Shea sastao se sa kosovskim zvaničicima. Tačaj Haradina i Veselji uputili poruke zahvalnosti jer je bio njihov glas u svijetu. Na međunarodnoj sceni ništa novo. Britanski ministar spoljnih poslova Boris Johnson priznao je da krivica za pogoršanje odnosa sa Moskvom dijeli i na zapadnim zemljama. Katalonski lider Carles Purzomon izjavio da će kriza eskalirati ukoliko Španija realizuje planove o preuzimanju uprave nad Katalonijom. Sjeveron-korejski lider Kim Jong-un čestitao drugi mandat i poželio kineskom kolegi Xi Jinpingu ogroman uspjeh. Republikanski senatori oštro kritikovali američkog predsjednika, kažu da sramoti zemlju te da se ponaša nesmotreno, neobuzdano i nedostajanstveno. Najmasovnija kulturna manifestacija u Srbiji i najveća smotra pisane riječi u regionu 62. Međunarodni Beogradski sajem knjiga dodijelio je nagradu za najboljeg izdavača iz Dijaspore u 2017. godini knjižanoj zadruzi Srpskog nacionalnog savjeta iz Crne Gore za dijelo Gorana Ž. Komara, čirilični natpisi Stare Hercegovine. U kalendaru kulturnih dešavanja u Istočnoj Evrope, centralno mjesto krajem oktobra već decenijama pripada Međunarodnom Beogradskom sajmu knjiga. Ova regionalno najveća manifestacija posvećena knjizi bavi se promocijom književnog stvaralaštva i obrazovanja, kulturnom razmjenom sa inostranstvom i pokretanjem aktuelnih književnih i društvenih pitanja. Ove godine, od oko 500 izlagača na Beogradskom sajmu knjiga, Nagrada između ostalih pripala je i književnoj zadruzi iz srpskog nacionalnog savjeta iz Podgorice za Komarovu monografiju koja je rezultat mnogobrojnih i višegodišnjih sistematskih terenskih istraživanja na prostoru stare Hercegovine i predstavlja svojevrsni apel pojedincima i institucijama da učine sve kako bi srednjovjekovni spomenici i natpisi na njima bili sačuvani od zuba vremena, zaborava i čestog nemara. Književna zadruga Srpskog narodnog vijeća iz Podgorice je i prošle godine dobila nagradu Beogradskog sajma za knjigu Apoteoza srpskim guslama Dejana Tomića. Izdanja književne zadruge do sada su dobila sve najvažnije književne nagrade na srpskom govornom području. Književna zadruga dobitnik je nagrada sajmova knjiga u Podgorici, Novom Sadu, Beogradu, Andrićgradu i Herceg-Novom, kao i nagrada Branko Ćopić, Mihajlo Lalić, Pečat Varoš iz Remsko-Karlovačke, Momo Kapor, Jelena Balšić, Marko Miljanov, Pečat Vremena, Isidora Sekulić, Svetozar Ćorović, Nemanjin Žig, Zlatno pero Rusije i mnoge druge. Suđenje optuženima u slučaju takozvanog pokušaja terorizma na izborni dan nastavljeno je u Podgoričkom višem sudu sa slušanjem svjedoka saradnika Saše Sinđelića. Na početku suđenja odbijeni su zahtjevi za izuzeće sudija Mušike Dujovića, Borisa Savića i Suzane Mugoša. Tužilaštvo je predložilo javno saslušanje, sa čime se Sinđelić saglasio. On je saopštio da se zove Saša Sinđelić, a da mu je Aleksandar kršteno ime. Pred sudom je rekao da je nacionalista koji drži do tradicije. Nije kaže za to da postoje granice među Srbima u Srbiji, Republici Srpskoj i Crnoj Gori. Sinđelić je kazao da je odbio Edijevu ponudu, misli naši šmakova, da se sretne sa liderima Demokratskog fronta. On je nastavio sa opisom susreta sa Edijem i naveo mu je da je on rekao da će, ako to uspije, nastaviti sa planom, ali ne bučno, već postepeno. Sinđelić navodi da je na pomenu Edija da se pominje njegovo ime i da je njegovo ime mogao da otkrije samo Velimirović ili Dikić. Sinđelić je kazao da sumnja da je Demokratski front sarađivao sa zapadnim službama i da sve rade da bi izbjegli krivičnu odgovornost i zadržali novac koji su uzeli. Na to su reagovali Knežević i Mandić. Ako ovaj šljam nastavi da priča to što priča, dobit će povratu od mene, rekao je Knežević. Ovaj brabonjak koji je ubio čovjeka u Hrvatskoj, poručuje Mandić. Sudija ih je udaljila i sudnice tokom svjedočenja Sinđelića. Knežević se pri izlasku iz sudnice obratio glavnom specijalnom tužijecu Katniću riječima Isti ste, milivo je ljudi, ti i on. Sud je uputio opomenu Andriji Mandiću i Milanu Kneževiću zato što su se smijali i rukovali prethodno. Da se nisam predao, bio bi ubijen, ali nisu htjeli da mi kažu od koga. Zato mislim da te ljude neko štiti, tu mislim na ljude iz Demokratskog fronta, kazao je Sinđelić, da su mu rekli ljudi iz Bija. On je opisao situaciju u kojoj, kako tvrdi, je pokušana atentat na njega blizu avale. Ovi ljudi iz Srbije su, kad su čuli za hapšenja, počeli da bježe kako se ko snašao. Ti su ljudi i dalje na slobodi, kazao je Sinđelić. Navodi da je Edi vjerovao Dikiću i da Dikić nije znao gdje su ljudi po Crnoj gori i da je informacije morao da oda neko ko je imao te informacije. Da su htjeli ljudi iz Demokratskog fronta da izvrše prevrat, oni bi to izveli. Toliki novac koji je dat u Moskvi Imali su oružje, imali su ljude iznutra, specijalne timove, tvrdi Sinđelić. Sinđelić navodi da su ljudi za koje sumnja da su izdali i dalje na slobodi i da ih niko ni za šta ne tereti i da ih neko štiti i tvrdi da su pokušali da ga ubiju. U borbi protiv organizovanog kriminala, Ministarstva pravde Crne Gore i Srbije imaju jednu od vodećih uloga, posebno u dijelu međusobnog izručivanja sobstvenih državljana. Ocijenili su tokom sastanka ministri dvije države Zoran Pažin i Nela Kuburović. Pažin se na marginama foruma ministara pravde i unutrašnjih poslova Evropska unija Zapadni Balkan sastao sa ministarkom pravde Republike Srbije Nelom Kuburović. Pažin je saopštio da Crna Gora cijeni dosadašnju saradnju sa Republikom Srbijom u oblasti pravosuđa i da je ministarstvo pravde posvećeno njenom daljem jačanju. U cilju dalje konkretizacije za početih razgovora o saradnji, potpredsjednik vlade i ministar pravde Zoran Pažin uputio je ministar Kineli Kuburović i poziv za zvaničnu posjetu Crnoj Gori saopšteno iz Ministarstva pravde. Posjeta Prištini Džejmija Šeja, bivšeg portparola NATO-a, danas zamjenika pomoćnika generalnog sekretara NATO-a za nove bezbjednostne izazove, Bila bi iznenađenje da nisu poznate namjere takozvanog predsjednika Kosova Hašima Tačija da po svaku cijenu formira vojsku Kosova. NATO se u odnosu na Srbiju ponaša licemjerno jer ima dvije strategije. Prema jednoj razvija saradnju sa vojskom Srbije, a sa druge strane i dalje radi na tome da otme dio teritorije Srbije, kaže profesor Milan Mijalkovski. Priština sada servisira radikalne islamiste kao argument za ubrzano stvaranje vojske Kosova kao sistem odbrane od terorista što NATO podržava. Šeju i družini OVK u odijelima političara to nije prvi susret. Njihovo prijateljstvo započeto pod bombama NATO-a 1999. godine, od koji su ginuli Srbi nikada nije ni raskidano, a Šejeva posjeta Kosovu sada ima za cilj da uvjeri svoje šehove da je Priština spremna da KBS transformiše u vojsku, čime bi se otvorio but Kosovu da postane i članica te vojne alijanse. I zato je še i na Kosovu. Njegova ocjena je da sadašnji KBS ispunio i više od očekivanih standarda, te da je Kosovo na dobrom putu ka članstvu u NATO jasno govori da bi, nažalost, tačimo mogao da uspije u svojim namjerama i to bez da su mu potrebni glasovi Srba. Milan Mijalkovski, profesor na Fakultetu za bezbjednost, batra da se na neki način istorija odnosa NATO i Albanaca ponavlja, jer nekada su Albanci sa Kosova tražili pomoć od NATO-a zbog navodnog etničkog čišćenja, dok danas od traže vojsku zbog islamista. Kao što i onda bio razlog lažan, navodi Mijelkovski, tako i danas. Da li će Srbija imati dovoljno snage da spriječi stvaranje vojske Kosova, to kaže zavisi od Srba, ali od poštovanja rezolucije 1244. General u penziji Vladimir Lazarević, nekadašnji komandant Prištinskog korpusa i Treće armije Vojske Srbije, održao je prvo predavanje na Vojnoj akademiji. Podsjećamo američki ambasador u Srbiji, Kyle Scott, je bio protiv angažmana Lazarevića. A Aleksandar Vulin je odgovorio da ga čudi da Scott ne vidi prijetnju odnosima u tome što je Haški optuženik Ante Gotovina savjetnik u vladi Hrvatske ili u oslobađanju Nasera Orića. Pristao sam da predajem na Vojnoj akademiji, za mene je to velika čast. Nikada se nisam krio, ni tokom NATO agresije, pa ni sada. A kada vidim od koga dolaze kritike zbog angažovanja bivših generala vojske Jugoslavije, sve mi je jasno Silaju nosi, kazao je ranije za novosti general Lazarević. Lazarević je rekao da je ideju da bude predavaču odmah pošto je sletio iz Haga u Srbiju decembra 2015. godine od tadašnjeg ministra odbrane Bratislava Gašića i bivšeg ministra pravde Nikole Selakovića. Podsjetimo, Jugoslovenska vojska se sa Kosova i Metoh je povukla praktično neporažena i bez ozbiljnih gubitaka. Svaki pokušaj neprijatelja da napravi prostor za eventualnu kopnenu intervenciju NATO-a je sprečen, bez obzira na neprijateljsku nadmoć u vazduhu. Možda ta činjenica i najviše boli američke zvaničnike kada se protive tome da srpski ratni komadanti prenose svoje iskustva kadetima. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i šef Unmika Zahir Tanin razmotrili su danas aktualnu političku i bezbjednostnu situaciju na Kosovu i Metohiji u oči sjednice Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija sredinom novembra, a Vučić se založio za očuvanje postojeće dinamike održavanja i formata sjednica u tom tijelu svjetske organizacije. Na predstojećoj sjednici će biti predstavljen tromjesečni izvještaj o radu Unmika, Vučić je naglasio da je rad unmik veoma važan za Srbiju jer je misiju Ujedinjenih nacija na osnovu rezolucije 1244 garad statusne neutralnosti međunarodnog prisustva na Kosovu i Metohiji. Također je rekao da je međunarodno prisustvo na Kosovu i Metohiji značajno za primjenu dogovora postignutih u okviru briselskog dijaloga. U razgovoru presjednika Vučića i Tanina konstatovano je da je saradnja državnih organa Srbije i misiju Ujedinjenih nacija izuzetno dobra. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić razgovarao je sa šefom italijanske diplomatije Andalinom Alfanom o odnosima dvije zemlje i, kako je rekao, o međunarodnim organizacijama, a naročito Savjet u bezbijednosti Ujedinjenih nacija kojim će sljedećeg mjeseca predsjedavati Italija. Dačić istakao da je ta tema za Srbiju važna jer je u toku neprincipijelni pokušaj da se izmijeni format sjednica Savjeta bezbijednosti o Kosovu. Za Srbiju je naznačio je Dačić veoma važno da se o svim problemima koji postoje na Kosovu i Metohiji, dok postoji rezolucija 1244 i misiji Ujedinjenih nacija na Kosovu i Metohiji, raspravlja redovno i onako kako je predviđeno tom rezolucijom na sjednicama Savjeta bezbjednosti. Dačić je osim Salfanu u Palermu razgovarao i sa ministrima spoljeg poslova Moldavije, Malte i San Marina. Moldavija, dodao je, nije priznala nezavisnost Kosova i Metohije i nastavit će sa takvom politikom i u narednom periodu. Ministar odbrane Aleksandar Vulin ocjenjuje da je nedavni nastup Brajana Hojta Ija najava još većih pritisaka i težih napada na nezavisnu politiku Srbije i njenu poziciju vojne neutralnosti a povodom po reagovanja ministarke Zorane Mihajlović na IA navodi da na sreću mnogi, pa ni ministarka Mihajlović, ne donose odluke. Nisam razgovarao sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem, ali čvrsto vjerujem da dok on donosi odluke, možemo biti sigurni da će se Srbija ponašati odgovorno i odlučno i da neće dozvoliti da drugi odlučuju o njoj, kazao je Vulin za večernje novosti. Da o Srbiji odlučuju predstavnici bivšeg režima, nisam siguran da se kao 2008. godine ne bismo preko noći bez otpora našli u nekoj drugačijoj državi. Voljom naroda i na sreću Srbije oni ne odlučuju, baš kao što ne odlučuju ni neki članovi sadašnje vlasti, poput Zorane Mihajlović, izjavio je srpski ministar odbrane. Podsjetimo, vicepremijarka Mihajlović je komentarišući za novosti poruke američkog svaničnika navela i da Srbija ne treba da gubi svoje prijatelje na putu koju je izabrala, a izabrala je evropske integracije. Republika Srpska je samoodrživa, a Bosna i Hercegovina će se raspasti jer je to kreacija koja ne može da uspije. Izjavio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Prema njegovim riječima Bosna i Hercegovina bi mogla da funkcioniše ako bi se pridržavala Dejtona, ali je praksa potpuno drugačija. Dodik je kazao da je sprega međunarodnih predstavnika i političkog Sarajeva, najviše SDA, učinjena da bi se ojačao unitarizam i da je od Bosne i Hercegovine napravljen monstrum. Republika Srpska jedina samo ovde. Bosna i Hercegovina će jednog dana raspustiti, a Republika Srpska će ostati da živi sa svim svojim kapacitetom jer jedina može da živi. Srpski predstavnici u institucijama Bosne i Hercegovine nanijeli su Republici Srpskoj ozbiljnu tešku političku štetu. Dodi kaže da odluka o tome da Bosna i Hercegovina bude članica NATO-a nije donesena. Vidjet ćete da niz izjava govori o tome da mi ne želimo da budemo granica NATO-a na Drini. To nije Dejtonsko pitanje. Dejton se ne bavi pitanjem NATO-a, to je pitanje za nas koji živimo ovdje. Mi smo sastavni dio lanca u odlučivanju, a mi smo rekli da hoćemo da budemo vojno-neutralni, poručio je predsjednik Republike Srpske. Jedinstvo i budućnost NATO-a ugroženi su nezadovoljstvom pojedinih članica i sve većim skepticizmom prema politici koju vode establishment i u većini država Evrope. Slovačka ni sa jednom državom nije u sukobu, dok članstvo u NATO-u uvlači Bratislavu u vještačko stvaranje konflikta sa Rusijom. Zato je vrlo moguće da u narednih deset godina Slovačka izađe iz NATO-a, izjavio je bivše premijer te zemlje Jan Čarnogurski. Država poput Slovačke svakako da trpi štetu od posljedica agresivne politike NATO-a prema Rusiji, a i na Bliskom istoku, konstatuje za sputnik Aleksandar Mitić iz Centra za strateške alternative. NATO može da bombarduje Srbiju da bi oteo Kosovo ili da pomaže rasparčavanje Libije da bi oteo naftna polja, ali nema direktan odgovor na posljedice te politike na bombe u Parizu, na migranske kolone u Berlinu ili na posljedice kosovskog presedana u Kataloniji. Dakle, argumentacija Čarnogurskog za izlazak Slovačke iz NATO je potpuno tačna, napominje Mitić. Izlazak iz NATO bi predstavljao šamar legitimitetu ne samo NATO-a, već prije svega SAD-a, zbog toga nema nikakve sumlje, rezojno je Mitić da bi SAD učinile sve da spriječe takav scenario. Imamo primjer Crne Gore, doda i on koja je na silu učena u NATO, uprko s javnom protivljenju većine stanovništva i to je najbolji dokaz koliko je Vašingtonu stalo da održi vojnu kontrolu nad Evropom. Srećom smatra Mitić, građani Srbije i Republike Srpske su na vrijeme prepoznali da su u njihovom interesu vojna neutralnost i odbacivanje udice u vidu daljih evropskih integracija. Britanski ministar spoljnih poslova Boris Johnson priznao je da je krivica za pogoršanje odnosa sa Moskvom dijelimično i na samim zapadnim zemljama. On je pozvao međunarodnu zajednicu da razmisli o tome zašto je izgubila Rusiju, piše Times, a prenosi Vostok. Johnson je naglasio da Rusija i Velika Britanija imaju zajedničke prioritete, uključujući i borbu protiv terorizma. Obje zemlje su zabrinute zbog situacije u Iranu i Sjevernoj Koreji, kao i za budućnost Sirije. Moramo da sarađujemo prije 20 godina bilo je nemoguće da imamo drugačiji odnos iskreno sam vjerovao da možemo da uvedemo Rusiju u zajednicu zapadnih demokratskih zemalja rekao je Johnson i dodao mislim da treba malo da analiziramo zašto se to desilo kako smo izgubili Rusiju mislim da su obje strane napravile greške. List ukazuje na činjenicu da se ovi Johnsonovi komentari značajno razlikuju od njegovih prethodnih izjava u Rusiji i da su njegove riječi nosile neobično umirujući ton. Portparol Kremlja Dmitrij Peskov navodi da su optužbe da je Rusija bila umješana u eksploziju u ukrajinskoj predstavnici Kijevu u kojoj su dvije osobe poginule, a povrijeđen poslanik Igor Mosijičuk, histerična i bez osnova. Izvan svake sumnje ovo su novi znaci antiruske kampanje koja se nažalost proširila Ukrajinom i Kijevom, rekao je Dmitri Peskov na konferenciji za novinare pronosi Reuters. Ukrajinski poslanik Igor Mosičuk ranjen u eksploziji u Kijevu u kojoj su poginule dvije osobe. Mosičuk je optužio Rusiju za tu eksploziju koju su ukrajinske vlasti okarakterisale kao teroristički akt na vodi agencija. Sjevernokorejski lider Kim Jong-un poželio je svom kineskom kolegi Xi Jinpingu ogroman uspjeh i uzdržanom porukom čestitao drugi mandat na čelu vladajuće kineske stranke, izvijestila je Državna agencija Sjeverne Koreje. Kim je u poruci ukazao iskrenu čestitku kineskom predsjedniku na još jednom mandatu od pet godina na čelu komunističke partije i izrazi ubjeđenje da će se odnose između dvije stranke i dvije države razvijeti u interesu naroda dvije države, prenosi AFP Međutim, kako se navodi kratka poruka o četiri rečenice u mnogome u suprotnosti sa pohvalama koje je Kim uputio kineskom lideru kada je on došao na vlast prije pet godina. Odnosi između ove dvije države narušeni su posljednjih godina uslijed serije nuklearnih testova i lansiranja raketa koje je Sjeverna Koreja izvela uprkos upozorenju zvaničnog Pekinga koji je njen jedini diplomatski saveznik i ekonomski spasilac. Nakon što su republikanski senatori oštro kritikovali američkog predsjednika, Donald Trump je okrivio medije da čine da izgleda neuljudnijim nego što jeste. Izvještava se o lošim stvarima koje nije su istinite, rekao je Trump i dodao da bi donekle možda mogao da krivi medije navodi da štampa stvara drugačiju sliku Donalda Trumpa od onog kakav zaista jeste. Senator iz Tennessee Bob Corker je obtužio Trumpa da sramoti zemlju, a senator iz Arizona Jeff Flake je osudio Trumpovo nesmotreno, neobuzdano i nedostojanstveno ponašanje. Njih dvojica su najavili da se neće ponovo kandidovati za senatore na izborima iduće godine. Trump je preko Twittera kritiko oba senatora i naveo da bi imali nula šanse da budu izabrani. Grupa od 70 poslanika Evropskog parlamenta zalaže se za ukidanje direktive Evropske komisije o pomjeranju skazaljki na satu dva puta godišnje zbog, kako navodi, sve više dokaza o negativnom uticaju te prakse. Naučna istraživanja pokazalo su da 20% populacije pati zdravstvenih problema zbog mijenjanja sata, istakao je Pavel Svoboda, češki poslanik koji predvodi neformalnu radnu grupu od 70 parlamentaraca okupljenih oko te inicijative. Osim negativnog uticaja na ljudski bioritam, pomjeranje kazaljki na satu dovode i do većeg broja saobraćajnih nesreća, više poremećaja u porodicama, kao i pada produktivnosti na radnom mjestu, kazao je Svoboda. Također, kako je dodao pomjeranje sata, uvedeno je sa ciljem uštede energije, ali taj cilj nikada nije ispunjen. Svoboda kaže da ovaj predlog ima snažnu podršku zemalja članica, pri čemu je Poljska već učinila prve zakonodavne korake po tom pitanju. Vrijeme u Crnoj gori s jutra pretežno sunčano, slabdo umjeren razvoj oblačnosti i krajem dana i tokom noći prolazno na oblačenje koje će uglavnom u noćnim satima, prvenstveno na sjeveru zemlje, usloviti padavine. Jutarnja temperatura od 1 do 12, najviša dnevna od 13 do 23 stepena Podgorica, pretežno sunčano, uz umjeren razvoj oblačnosti tokom popodneva. Jutarnja temperatura oko 9, najviša dnevna oko 22 stepena. Pošto oni vi ste pratili novosti Srpske radio televizije, detaljnije se možete informisati na sajtu srpskenovinecg.com. Hvala vam na pažnji.